želim da vas pozdravim sve. Moje ime je Miloš Lolić, ja sam ispred Banja Luka maratona koji je organizovao prvu žensku trku u gradu Banja Luka. Za cilj smo imali generalno da više pokrenemo žene da učestvuju u trčanju, jer smo primijetili da je velika procentualna razlika između muškog pola i ženskog pola prilikom događaja, čak do 30%. Mislimo da to nije samo na Banja Luci, da i generalno pojavljivanje na događaju, sam primijetio da je to i na drugim događajima. Ova trka ima za cilj da ženama da prostor da se takmiče između sebe, jer smo primijetili da nekad imaju nelagodu da se takmiče sa suprotnim polom. Previše nekako sramota, nelagoda kao zato ako su brži muškarci. Zajedno sa gradom Banja Luka i našim generalnim sponzorom Bingom organizovali smo ovu trku bez kojih ne bi bilo moguće, također i naših ostalih partnera. Nadamo se da će ova trka iz godine u godinu da se održava i da će biti sve veća. Iskreno, već sada smo mogli 100 žena više da imamo na ovome samome startu, a i ne smijemo da omalovažimo broj od 250 učesnica. Cilj je bio da imamo kvalitetne startne pakete koji će biti jako bogati kozmetikom. Ako ništa, da neke žene koje nisu u trčanju motiviše da učestvuju zbog paketa, da li zbog žurke, da li zbog kvalitetnih nagrada koje će biti u vidu lutrije, tako da i neko ko nije dovoljno fizički spreman može da dobije nešto, čak i potencijalno žena koja će biti zadnja. Imamo i starosne kategorije, generalni plasman, i također želim da naglasim, što mi je posebno drago, imamo čak jednu trudnicu koja hoda 5 krugova. Drago mi je da je ovo prva ženska trka gdje su naše dame savladale jednu značajnu prepreku, to je 5 km staze koju su istrčale. Mi vjerujemo u jedan novi koncept i način življenja. To znači da, evo, trudim se ja kao mlad čovjek svojim primjerom da kažem koliko je značajno bavljenje jednom rekreacijom, zdravim načinom života, trčanjem. Ko se bavi trčanjem, to je zaista više od trčanja, mnogo. To je meditacija, to je bijeg od neke svakodnevnice koje imate, to je, kao što Latini kažu, u želju da budete zdravi trčite, u želju da budete pametni trčite, u želju da stvarate neki novi svijet trčite. I moram reći onim ljudima i damama, svim našim građanima koji nisu imali priliku do sada da probaju zaista bavljanje rekreacijom kroz trčanje, da je to način stvarno da vam se rađaju nove ideje. Tako da je značajno da svojim primjerom uključimo i što više žena i ljudi i građana, svih nas, da se bavimo jednim novim konceptom života, zdrav način života, ishrana, i drago mi da imamo jednu ovakvu trku. Prva ženska trka odvija se u okviru kampanje za život žena koju grad Banja Luka organizuje tokom mjeseca marta, i evo možemo reći da smo izuzetno zadovoljni inicijativom našeg banjalučkog maratona da budu dio ove cijele priče i ove kampanje i da zajedno organizujemo ovu trku. Moram da kažem da, evo, vidjevši ovaj broj dama koje danas trče, uključujući djevojčice pa sve do penzionerki, naš grad ipak još uvijek njeguje onu titulu da je grad sporta i grad uspješnih žena, što smo promovisali tokom cijele akcije. Naš gradonačelnik je upravo inicijator jedne ovakve kampanje i drago nam je da smo prikupili veliki broj i društveno odgovornih kompanija i udruženja koje su podržala sve ovo što grad radi tokom mjeseca marta. Ja koristim priliku svakako da još jednom pozovem sve koji će gledati ovo danas što prezentujemo ovdje u parku, da iskoriste priliku da pozovu i broj 1414 i podrže našu akciju u kojoj prikupljamo sredstva za izgradnju prve kuće za privremeno i trajno zbrinjavanje djece i lica sa poteškoćama. Prije svega željela bih da pohvalim organizaciju, odazvala sam se Milošu Loliću na ovu trku. Željela bih prvo da čestitam svim damama 8. mart. Trka sama kao trka je bila odlična, oduševljena sam koliki je broj
djevojaka, žena se odazvao, pa i čak i djevojčica. Trka je bila jako dobra, konkurencija je bila super, atmosfera, publika je bila, sve je bilo na vrhunskom nivou. Jesi zadovoljna ostvarenim vremenom? Jesam. Ovo je bila jedna lagana trka za mene. Došla sam, kažem, da podržim ovu trku i čestitala bih ovim putem svim učesnicama. Bingo kao glavni sponzor ove prve ženske utrke se odazvao punim srcem. Također učestvujemo i kao sponzor na Banjalučkom maratonu.